jedan ili 150? To me pitate vezano uz zastupnika Dizdara, da, ili sad po novome Kolakušića. Sabor ima 151 zastupnika, ako netko ne želi biti zastupnik, on podnese ostavku, to je učinio kolega Kolakušić, tako da kolega Dizdar je došao na njegovo mjesto, sad vidim da su kod njih neke promjene, ali ne mogu govoriti u njihovo ime. Ali to je... ako neko podnese ostavku na svoj saborski mandat, kao što je to učinio gospodin Kolakušić, može li on na bilo koji način aktivirati svoj mandat? Pa koliko ja znam, ne može. Ostavka je neopoziv čin i nakon toga se ne može više vratiti u Hrvatski sabor, ali sad koji će biti njegovi pravni argumenti, ja u to neću ulaziti. On će se obratiti nadležnom tijelu Hrvatskog sabora, koje će mu onda odgovoriti na to. Ja vam mogu načelno reći da kad se podnese ostavka, po onome što piše u poslovniku, saborski zastupnik više nije saborski zastupnik. Ako... Pa gledajte, to je toliko čisto prema onome što piše kad se podnese, mandat prestaje u trenutku kad zastupnik podnese ostavku. To se je dogodilo, to je kolega Kolakušić napravio koliko sam shvatio, zato što je želio zadržati svoj status u Europskom parlamentu, izgubio je status saborskog zastupnika, koje će on pravne argumente koristiti, ne znam, ali to je onako zdravo, razumski i jasno, ako zastupnik podnese ostavku, više nije saborski zastupnik, tako da ne znam. Ako gospodin Dizdar, a neslužbeno se govori, stavi svoj mandat u mirovanje, a znamo da su njih dvojica jedini na toj listi Domovinskog pokreta, Bloka za Hrvatsku i Pravde za pravo bili iz Pravde i prava, što se onda događa? To ćemo vidjeti sa pravnim stručnjacima i tu će Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav dati svoj stav. Ne bih htio prejudicirati i nagađati o nečem što, o čemu nemam još dovoljno informacije. A može li se na bilo koji način dogoditi da broj zastupnika padne sa 151 na 150? Na bilo koji način? Ajde, ostavimo to Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Nije se dogodila takva situacija još koliko znam u našoj modernoj povijesti. Tako da vam ne mogu precizno odgovoriti na to pitanje. Ne, bilo bi... Da, od 120 do 160. Dakle, ne, to nije u pitanju ustavnost. Pitanje je samo da li postoji mehanizam, koliko sam shvatio, da netko sa liste Domovinskog pokreta umjesto dva navedena zastupnika uđe u Hrvatski sabor. Da. Ne mogu vam stvarno sa preciznošću to reći. Jel vama svejedno imali sabor 151 ili 150? Pa, s obzirom da je većina 76 i u jednom i u drugom slučaju, nema bitnih razlika kada je u pitanju funkcioniranje vladajuće većine.